Marko, sine, jedini u majke, ne bila ti moja hrana kleta, nemoj, sine, govoriti krivo ni po babu, ni po stričevima. U ovoj emisiji podsjećamo se na neke od beseda upokojenog patrijarha Irineja. Najpre ćemo čuti i vidjeti onu izgovorenu povodom proslave 800 godina od autokefalnosti Srpske pravoslavne crkve. Evo nas u našoj najvećoj svetinji, oko koje se srpski narod okupljao, Bogu molio na ovom svetom mestu, veru svoju širio, umnožavao i jačao u njoj. Ovde pre 8 vekova počela istorija Srpske crkve i srpskog naroda. Mudri Nemanja i Sveti Sava, kada su stvarali planove autokefalne crkve i samostalne države, znali su šta narodu srpskom pravoslavnom treba. I autokefalna samostalna crkva i samostalna država. I ono što je posebno važno naglasiti danas, za ono vreme koje se ovde desilo, da su tu državu i tu svetu crkvu osnivali sveti ljudi. Pogledajte ovde ova 4 lika, to je porodica Stevana Nemanje, svi sveti ugodnici Božiji. Ovu državu i temelje ove naše svete crkve su postavili sveti, braćo i sestre. Tu leži tajna da se naša crkva posle toliko strašnih događaja, posle toliko stradanja, posle toliko dugog ropstva po Turcima, opstala. Istina, stradali su naše najveće i najlepše svetinje. Mnoge su ličile na vizantijske svetinje, ali su mnoge prevazilazile tadašnje vizantijske svetinje, kao što je to bila i Sveta Žiča, gde se ovde danas nalazimo. Braćo i sestre, sveti Nemanjići su učinili jedno veliko i sveto delo, Bogom blagosloveno apostolsko delo. Zato je naša crkva i naša država su bile dve strane. Crkva je vodila svoju brigu i svoju apostolsku misiju narodu. Širila reč Božju, širila istinu Božju, gradila svetinje, ali isto tako i gradila je svetinju ljudskih bića. Toliko svetitelja i ugodnika Božeg iz toga vremena imamo. Imamo takođe državu koja je radila svoj posao i to je bila ona svetla harmonija između crkve i države koja nas je krasila kroz čitavu našu istoriju do naših dana. I ono što danas treba ovdje naglasiti, mi se moramo vratiti našoj istoriji i putu Hristovom, putu Božijem. Nema boljeg ni sigurnijeg puta od puta Hristovoga puta.
Jer je samo Hristos rekao, ja sam put i istina. Niko se drugi nije usudio pod ovim svodom nebeskim da kaže tu istinu, da je on put i istina. Samo Gospod Hristos, jer zaista jeste i bio. I danas, braćo i sestre, kada slavimo 8 vekova postojanje naše crkve, koje je jedno vreme, kada je nestalo države, postala crkva koja je vodila narod i narod koji je gledao u crkvu, slušao njene reči i sledio njenoj istini, ne ljudskoj, ne prolaznoj, nego božanskoj istini. I zato smo preživjeli, doživjeli ovaj veliki, slavni i sveti dan i sveti praznik. Danas u svetoj žiči slavimo 8 vekova samostalnosti naše crkve. Ponavljam, mnogo je postradala, ali je bila velika nada i vera u Boga i Bog nije ostavio narod svoj. Jeste stradao, prolivao krv za svoju voljenu otadžbinu, nadao se i očekivao boljim danima i slobodi i Gospod mu je to ispunio, jer je narod zaslužio da se to ispuni verom svojom, svojom ljubavlju prema Bogu i ljubavlju jedan prema drugome. Danas, braćo i sestre, blagodarimo Bogu što možemo da proslavimo ovaj veliki i sveti dan. Ali moramo da izvučemo samo jedan zaključak. Vrlo važan. Ono što je krasilo i treba da krasi naš narod, to je jedinstvo. Jedinstvo naroda u onome što je sveto i božansko, istinito i neprolazno. Jedinstvo u crkvi, u veri, u ljubavi i u svemu onome što krasi rod hrišćanski i što je krasilo narod naš. Nama je danas, braćo i sestre, to najpotrebnije. Nažalost, podeljeni smo, posvađani smo. Lični interesi su iznad svih drugih interesa. Prikrivamo svoje interese u nekim drugim pričama, a vidi se stanje u kome se nalazimo. Ako ovako produžimo, braćo i sestre, ne znam kakva će nam biti budućnost. Ono što je krasilo naš narod kroz istoriju jeste to jedinstvo u veri, u crkvi, u dobru svome. Voleli su jedni druge, ali su poštovali i druge narode i druge verske zajednice. To nas je krasilo, to mora i danas da nas krasi, da se svojom verom ponosimo i da njome živimo, ali da poštujemo i druge vere i druge narode, bez obzira na naciju, na veru, kulturu i sve ono što nas deli i razdeljuje. To je poruka, braćo i sestre, današnjega velikoga događaja i praznika koji slavimo 8 vekova autokefalnosti naše crkve. Tu ćemo održati crkvu, ali ćemo održati našu veru i našu državu. I da bude onako kao što je to bilo u prošlosti. Da crkva radi svoj posao, država svoj posao. To je ta harmonija koju Bog blagosilja i koja ostavlja nam najveće posljedice dobre po naš i sve druge narode. U to ime vas pozdravljam, predstavnike naše države, predstavnike naše nauke, kulture, sve vas ovdje prisutne, sa molim Gospodu, sveti Sava blagoslovi,
blagoslovom svojim, da u tom blagoslovu nastavimo svoj život i svoju istoriju kako smo živjeli 8 vekova. To Gospod želi i to Sveti Sava od svih nas želi. Neka je blagosloven današnji dan i svi vi koji se danas ovdje, da se raziđemo sa jednom velikom odlukom, da se Bogu vratimo, da se crkvi svojoj vratimo, da se veri svojoj vratimo i ljubavi jednih prema drugima i prema svima drugim narodima. To Gospod hoće, to Gospod želi i očekuje od svih nas. Da se blagosloveni. Upokojeni patrijarh Jerinej u svojim besedama veliku pažnju je posvećivao Kosovu i Metohiji. Ova je izgovorena u Gračanici. Sretan praznik, narode pravoslavni. Neka je sreća i blagosloveni današnji dan kada nas je Gospod sabrao kod ove divne i velike naše svetinje, da se na današnji dan, veliki dan srpskog naroda, srpske istorije, zajednički Bogu pomolimo. Neka je blagoslovimo sveto sabranje. Danas ima mnogo sabiranja i sabranja, ali samo je sveto ono kada se okupljamo oko svetih hramova, oko imena Božije i oko onih svetinja koje je nama ljudima dao Gospod naš. Neka je sretna slava srpskog naroda, kako onoga koji je u Srbiji, tako i onih našeg naroda u srpskim zemljama, a tako i onima našima koji su silom prilika i neprilika rasijani širom ove zemaljske kugle, širom sveta. Ako ima dana, braćo i sestre, kada svi zajednički mislimo, nešto zajednički osjećamo, nešto što nas ispunjava snagom i darom Božijim, to je dan Vidovdana. Veliki dan. Dan kada je srpski narod doživeo svoj veliki petak, svoje veliko stradanje i veliko svoje raspeće. To stradanje i to raspeće, braćo i sestre, traje do dana današnjeg. I trajaće dok bude ovaj svet. Jer mi smo sledbenici onoga koji je podignut na krst i koji je sa krsta blagoslovio sam svet, ne samo izabrani narod izraelski, nego sve ljude toga vremena i sve ljude do kraja sveta i vremena. A da smo njegovi sledbenici, onda moramo kao narod nositi krst koji je i Gospod naš nosio. Moramo trpiti nevolje i patnje i slade ovoga sveta, jer mi, iako živimo u ovom svetu, nismo od ovoga sveta. To je Gospod rekao svojim učenicima, a preko njih to je poručio svima nama. Kao što Gospod nije od ovoga sveta bio, i njegovi učenici nisu bili, iako su živili u ovome svetu, ni mi nismo od ovoga sveta. Jesmo telom svojim za zemlju vezani i od nje postali, ali ono što nam daje vrednost, ono da što je Gospod došao u ovaj svet, to je ona duhovna strana našega bića, a to je duša u nama. Besmrtna duša, braćo i sestre, koji je Gospod kao dah svoj udahnuo od nas i učinio nas likom svojim, obrazom svojim,
jer svi mi nosimo obraz Božiji u sebi i na sebi. Svi mi imamo nešto božanskoga u sebi, po čemu smo besmrtni, po čemu Bogu i nebu pripadamo, ali odavde sa zemlje počinjemo. I Vidovdan nam govori o tome da smo narod Boži prizvan, da Boga nosimo u srcima svojim, pa i da podelimo onu sudbinu koju je Gospod naš doživeo ovdje na zemlji. A nije doživeo ni trijumfe ljudske, ni počasti ljudske, i živo je krst, kao što je i srpski narod živeo krst i veliki svoj veliki petak. Ali i za velikoga petka, braćo i sestre, i za visenje na krstu dolazi vaskrsenje. I kao što je Gospod vaskrsao pobjedivši zlo, tako se nadamo i molimo se Gospodu da i mi pobedimo Hristom, Bogom, verom svojom i svetinjama svojim sve ono što je grešno zemaljsko i privremeno, i da se udostojimo onoga što je Gospod namenio onima koji ga nose u srcima svojim, koji žive njime i verom njegovom. A šta je Gospod pripremio onima koji nose njegov krst? To mi nam najbolje govori jedan od apostola, velikih apostola, to je Pavla. Onaj Pavle koji nekada gonio Hrista i crkvu Hristovu, ali koga je Gospod prizvao i učinio ga najvećim apostolom svojim. Nekadašnji Savle postao je Pavle, koji je ime Hristovo preneo i proneo širom tadašnjeg sveta Rimske imperije. Taj veliki sveti apostol nam govori što je Gospod obećao onima koji su pod krstom njegovim i koji nosi krst njegov. I kaže, ono što oko ne vide, uho ne ču, i na pomisao čoveku ne dođe, to je Bog pripremio onima koji ga ljube. Kad ovo znamo, braćo i sestre, onda nam je jasno zašto je sveti knez Lazar pre dolaska na Kosovo da se odupre tadašnjoj ogromnoj sili otomanskoj, se Bogu molio i opredelio se ne za carstvo ovoga sveta. Ma koliko ono trajilo, prolazi brzo, nego za ono što je neprolazno i večno, za carstvo nebesko. Zato se sveti knez Lazar, ali ne samo on, nego vojska njegova, velikaši njegovi, narod njegov, opredelio za carstvo nebesko, kome je Gospod to i darovao. I nas je on poveo i Bogu priveo da se i mi odričemo ovoga sveta i slave njegove, a da se prilepljujemo za Boga, za nebo, za ono što je večno i neprolazno. Tu leži tajna, braćo i sestre, Kosova, kosovskog zaveta i kosovskog opredeljenja. Mi smo narod koji živimo na zemlji, ali gledamo na nebo i očekujemo nebo kao svoju pravu duhovnu otadžbinu. Zato smo danas ovde, braćo i sestre, zato smo danas slušali svetu liturgiju, da carstvo Božije
za koji se molimo u molitvi gospodnjoj, dođe k vama da ga doživimo u ovome svetu i njega doživljavamo. Svaka sveta liturgija to je doživljaj carstva nebeskoga. Tu radost mi osjećamo onda kada smo na liturgiji, kada smo na molitvi, onda kada činimo volju Božiju i kada se udostojavamo blagodati Božije, to je predukus i predoživljaj carstva nebeskoga. To nije priča za male i stare, to je istina, braćo i sestre, koji su potvrdili hiljade i hiljade, milioni i milioni svetih svedenika Božijih Hristovih, svetih mučenika, među kojima je i sveti knez Lazar, i veliki broj vojske njegove i naroda njegovoga. Evo danas, braćo i sestre, smo sabrali na ovo sveto mesto. Nema nas mnogo. Slični smo onoj lasti kada je razore gnezdo, ona ne vrši samo ubistvo, nego popravlja gnezdo i nastavlja da živi tamo gde je gnezdo zasnovala. Ili kao onaj mravinjak kada prođe točak i razori ga, ili ga neko drugi razori, mravi ponovo se vraćaju svome mravinjaku i nastaje da žive tu kao u svojoj otažbini. I mi smo slični. Malo nas je ostalo svetom, svetoj srpskoj zemlji. A kada kažem svetoj, to ne kažem naprazno, nego svaki je medalj ove zemlje, kosovske, braćo i sestre, zaliven krvlju svetih mučenika, od Kosova polja do dana današnjega. Svaki grumen ove zemlje govori istoriju svoju, istoriju svoga stradanja, ali gde je stradanje, tamo je i vaskrsenje. Zato smo danas ovde, došli smo ne da ohrabrimo ove koji su ostali na Kosovu polju. Mi se divimo njihove hrabrosti. Mi smo došli da se nadahnemo njihovoj hrabrosti. Da je pored svega onoga što doživljavaju danas i juče što smo doživljavali i ko zna sutra šta ćemo doživjeti, opstaju i postoje ovde na ovoj svetoj zemlji sa jedinom nadom i jedinom verom, verom u Gospoda svoga. Pa smo došli da ih ohrabrimo, da zadrže tu veru. Hrišćanska vera nikoga nije postidela, braćo i sestre. Postidela je one koji su dizali ruku na nju. Nećemo se nimi postideti. Ta stradanja koje doživljavamo jesu velika i strašna. Samo Bog zna naša stradanja od Kosova, pa i nedavno u našem vremenu. Sve to gledam, vidi i čujem, ali se pravi da ne vidi i da ne čuje. Ali vidi Bog, braćo i sestre. Zato svu nadu, svu veru ne očekujemo od ljudi, nego od Boga, jedinog moćnog koji nam može pomoći. Pomagao je i našim ocima u mnogim trenucima. Neće Gospod ostaviti ni njihove pretke i nas. Ali pod jednim uslovom, ono što je često govorio važno pokojni patrijar Pavle, pod jedinim uslovom da mi ne ostavimo njega. Dok smo sa njim, slatke su nam i muke i stradanja, a bez njega i najudobniji život je pakao. Došli smo da vas pohvalimo, braćo i sestre, koji živite na ovim prostorima, na ovoj svetoj srpskoj zemlji, da ostanete tu gde jeste. Zemlju koju imate je sveta zemlja,
Zato i nemojte tako lako prodavati. To je zemlja vaših svetih predaka, za koji su oni krv prolivali i suze lili, krvlju i suzama je natapali. Nemojmo mi za hartiju davati ono što je vredno i pred Bogom i pred ljudima. Ne gubimo nikada nadu. Dokle me sveti kralj Stevan Dečanski u Dečanima na Kosovu, dokle me sveti veliki svetitelj, čudotvorec Joanikije Devički u Devičju manastiru, dok su mošti svetih patrijaraka, episkopa, episkopa patrijaršije i po svojoj ovoj zemlji, neće nas Gospod postaviti. Zato svu nadu, svu veru, svu ljubav uputimo Gospodu, a On je veran i neće izneveriti. To je snaga koju Gospod daje svima koji stradaju da podnose iskušenje nevolje i da je Gospod udostoji onoga što žele. Znamo da ste bez slobode. Znamo da ste lišeni svi mogući uslova koje čovjek traži. Ali ne zaboravite, to isto su doživljavali i preci vaši i naši 500 godina. Ali sa verom i nadom Boga i ta vera nije ostala prazna, ispunjena. Neće Gospod i nas ostaviti. Zato, braćo i sestre, danas i svakda pomolimo se Gospodu i svetom caru Lazaru i svetim učenicima kosovskim, onim na Kosovu i onim posle Kosova, taj broj nije mali, da prinesu naše molitve Gospodu naše, da se zajedno sa nama Bogu pomole, da nam Gospod da ono što nam je najdragocenije, a to je mir. Mir u nama i mir među nama. Pomolimo se Bogu da i narod s kojima delimo sudbinu i ove prostore, i njima Gospod ulije veru i one čovečanske osobine, hrišćanske osobine, mada neki nisu hrišćani, ali da im da te osobine i te vrline, da shvate da si oni privredni na ovome svetu, da smo svi od danas do sutra ovde i prolazni i da Gospod učini da postupaju onako kako to Gospod želi. Neka je blagoslovljen današnji dan i praznik. Neka je blagoslovljeno vaše današnje sabiranje kod ove naše drevne i velike svetinje kojom se ponosimo i pred Bogom i pred ljudima i pred drugim našim svetinjama. Dokle su one na ovom svetom tlu Kosova, svu brigu, po rečima apostola Petra, prepustimo Gospodu. Zna Gospod kako će rešiti naše probleme, ako mu se iskreno i molitvo obratimo. Blagoslov Božji na vama, na vašoj deci, na svima domaćima i na ovim svetim prostorima, neka nas i vas prati u sve dane našeg života. Amin. Amin. Marko, sine, jedini u majke, ne bila ti moja hrana kleta, nemoj, sine, govoriti krivo ni po babu, ni po stričevima.